U jednom od derbija 16. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine nogometaši Čelika su u premijernoj ovogodišnjoj utakmici pred svojim navijačima, koji su napravili odličnu atmosferu, savladali ekipu Sarajeva rezultatom 2:1. Nije sve tako dobro počelo za crno-crvene. Doskorašnji igrač Čelika Emir Obuća doveo je goste u vodstvo u 20. minuti ovim prelijepim pogodkom. Domaći nakon toga preuzimaju potpunu terensku inicijativu, koja im se isplatila u 42. minuti, kada nakon asistencije Džafića loptu u mrežu posprema Adilović. U drugom poluvremenu domaći nastavljaju napadati ka golu Sarajeva. Nakon nekoliko dobrih prilika domaćih, džoker Ibrakovića, koji je u igru ušao u drugom poluvremenu, Aldin Šišić, prelijepim pogodkom koji je zasigurno najljepši detalj današnjeg derbija u Zenici, postavlja konačnih Čelik Sarajevo 2:1. Od 19 sati u Skenderiji Bosna BH Gas je počela izuzetno